Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobro vam veče, pratite IC Sport. Utakmicama 19. kola spuštena je zavjesa na jesenji dio premijer Lige Bosne i Hercegovine u futbalu. Lider Zrinski je deklasirao Leotar sa 6-2 i na pauzu ide sa čak 12 bodova više od drugoplasirane Tuzle, koja je u 19. kolu na domaćem terenu osvojila samo bod protiv Radnika. Sada za sve klubove slijedi pauza od skoro 3 mjeseca, s obzirom da se 20. kolo igra 26. februara 2022. godine. Rezultati 19. kola premijer Lige Bosne i Hercegovine. Zrinski Leotar 6-2, Posušje Rudar Prijedor 0-0, Tuzla City Radnik 2-2, Borac Sloboda 3-1, Željezničar Široki 1-0, Sarajevo Velež 0-2. Jesenji prvak je Zrinski, 48 bodova. Na drugom mjestu Tuzla City 36, treći Borac 30, četvrto je Sarajevo 28 bodova. Peti Široki Brijeg 27, šesti Željezničar 26 bodova, sedma Sloboda 24. Na osmom mjestu Velež 21 bod, slijede tri tima sa po 16 bodova, Rudar Prijedor, Posušje i Leotar. Radnik je na 12. mjestu sa 12 bodova. Prvenstvo se nastavlja krajem februara 2022. godine utakmicama 20. kola, a sastaju se Leotar Sarajevo, Velež Željezničar, Široki Borac, Sloboda Tuzla City, Radnik Posušje i Rudar Prijedor Zrinski. Nakon poraza od borca u prošlom kolu, odbojkaši Kaknja 78 su se brzo vratili na pobjednički kolosijek i u 10. kolu na gostovanju savladali Domaljevac sa 3-1. Kaknja 78 je prva dva seta riješio u svoju korist sa 20-25 i 23-25. U trećem setu bolja igra Domaljevca, koji ovu dionicu igre rješava sa 25-19. Ali tim Almira Aganovića u četvrtom setu domaćem timu prepušta samo 16 poena i stiže do 7. prvenstvene pobjede. Bosna i Sarajeva je pružila jak otpor aktuelnom prvaku naše zemlje, ekipi mladosti. Brčaci su uz dosta sreće stigli do pobjede od 2-3. Kakan se sa 3 boda iz Oraše vratio na treću poziciju. Ima 23 boda kao i Radnik na četvrtom mjestu. Vodi Borac sa 25 bodova. U narednom kolu Kakan 78 očekuje još jedan težak duel. U goste stiže Radnik iz Bijeljine. Utakmica je na rasporedu u subotu sa početkom u 19 sati. Rezultati 10. kola premijer Lige Bosne i Hercegovine za odbojkaše. Domaljevac Kakanj 78 1-3, Borac Jedinstvo 3-0, Bosna Sarajevo Mladost 2-3, Gradina Herceg Ljubinje 0-3, Radnik Bosna Kalesija 3-0. Na tabeli vodi Borac 25 bodova, bod manje ima Mladost. Po 23 boda imaju Kakanj 78 i Radnik iz Bijeljine. Peti je Domaljevac 17 bodova, šesto Ljubinje 14, na sedmom mjestu Jedinstvo 10 bodova. Po 7 imaju Bosna Sarajevo i Gradina Herceg, 10. Bosna Kalesija bez bodova. U 11. kolu se sastaju Kakanj 78 Radnik, Domaljevac Borac, Bosna Kalesija Gradina Herceg, Ljubinje Bosna Sarajevo i Mladost Jedinstvo. Odbojkašice Kaknja su nakon velike borbe i domaćeg poraza 2-3 od Troglava gostovali kod lidera na tabeli jedine neporažene ekipe, Ilijaša. Upisale su očekivan poraz maksimalnim rezultatom 3-0. Ilijaš ima visoke ambicije u ovoj sezoni, a to potvrđuju i rezultati. Kakanke su se borile, ali to nije bilo dovoljno da se ostvari bolji rezultat. Ostale su na 5. poziciji sa 12 bodova. U narednom kolu će ugostiti Centar Ort. Rezultati 8. kola Superlige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Jug. Centar Ort, Smeč 3-0, Vogošća Alipašino Polje 0-3, Troglav Novi Grad 0-3, Ilijaš Kakanj 3-0. Vodi Ilijaš 23 boda, na drugom mjestu Novi Grad 21, treći je Centar Ort 19 bodova, četvrti Troglav 13. Peti je Kakanj 12 bodova, šesta Čapljina 9. Po 8 bodova imaju Alipašino Polje i Smeč. Deveti je Sa Volej 4 boda, deseta Vogošća bez bodova. U 9. kolu se sastaju Kakanj, Centar Ort, Novi Grad Ilijaš, Alipašino Polje Troglav, Čapljina Vogošća i Smeč Sa Volej.
U Kuglaškoj premijer Ligi Bosne i Hercegovine završen je jesenji dio prvenstva. Jesenji prvak je borac iz Banja Luke, koji je polusezonu završio sa 100%-nim učinkom, 11 pobjeda iz 11 utakmica i zasluženo na zimsku pauzu ide sa prve pozicije. Rudar je u posljednjem kolu upisao pobjedu na gostovanju kod Zrinskog. Bilo je 3-5. Sa ova tri boda, tim Mensura Bajtarevića je prvi dio prvenstva okončao na drugoj poziciji sa 27 bodova. Upisao je 9 pobjeda i 2 poraza. Prvenstvo se nastavlja 21. i 22. januara naredne godine. Rezultat 11. kola Kuglaške premijer lige Bosne i Hercegovine. Ada Borac 3-5, Posavina Posušje 0-8, Zrinski Mostar, Rudar Kakanj 3-5, Zrinski Ljubače, Revita 6-2, Sloboda Tomislav 5-3, Mineral, Željezničar 7-1. Jesenji prvak je borac iz Banja Luke, 33 boda. Po 27 imaju Rudar Kakanj i Posušje. Četvrta je Sloboda, 24 boda. Peta Ada, 21 bod. Po 15 imaju Mineral i Revita. Na osmom mjestu je Željezničar, 12 bodova. Deveti je Zrinski Mostar, 9 bodova. Deseti Zrinski Ljubače 6, koliko ima i Tomislav na 11. poziciji. 12. Posavina, 3 boda. Premijer Liga Bosne i Hercegovine u Kuglanju nastavlja se 22. i 23. januara naredne godine utakmicama 12. kola, a sastaju se Tomislav Posušje, Posavina Revita, Ada Rudar, Zrinski Ljubače Borac, Zrinski Mostar, Željezničar i Mineral Sloboda. Proteklog vikenda igrane su utakmice 7. kola A1 Lige Bosne i Hercegovine. Kakanj je gostovao kod Gena i stigao do četvrte pobjede. Bilo je 83-91. Igrač utakmice bio je Aldin Muflizović sa double-double učinkom, 39 poena i 10 skokova. Dvocifren je bio još Mirza Keso sa 10 poena. U poraženom timu najefikasniji je bio Deni Radak sa 21 poenom. Luka Kusmuk je ubacio 18. U narednom kolu Kakanj će ugostiti Konjic. Utakmica je na rasporedu u nedjelju, 12. decembra sa početkom u 17 sati. Rezultati 7. kola A1 Lige Bosne i Hercegovine. Gen Kakanj 83-91, Vogošća Bošnjak 49-65, Spars Radnički 85-88, Railway Turbina 73-80, Konjic Igman Burč 66-58, vodi Turbina 14 bodova, na drugom mjestu Spars 12. Po 11 bodova imaju Igman Burč, Kakanj i Bošnjak. Šesti je Radnički iz Goražda 10 bodova, koliko imaju i Vogošća i Konjic. Deveti je Railway 9 bodova, deseti Gen 7. U osmom kolu se sastaju Bošnjak, Igman Burč, Kakanj, Konjic, Radnički Gen, Turbina Spars i Vogošća Railway. U okviru 12. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever za rukometaše, Kakanj je u komšijskom derbiju savladao Čelik junior. 25-17 i tako ostao u samom vrhu prvenstvene tabele. Čelik je pobjedom nad Slobodom 2 zadržao lidersku poziciju. U narednom kolu Kakanj gostuje u Travniku. Rezultati 12. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever za rukometaše, Kakanj Čelik junior 25-17. Čelik Sloboda 2, 32-30, Bosna TS Gračanica 2, 34-32, Žepče Donji Vakuf 32-26, Sana 7, Travnik 35-37. Utakmica između Rudara i Viteza nije odigrana. Vodi Čelik sa 21 bodom, na drugom mjestu Sloboda 2, 18 bodova, po 16 imaju Jajce i Kakanj. Peti je Čelik junior, 14 bodova, šesti je Travnik, 12 bodova, po 10 imaju Žepče i Bosna TS. Deveti Rudar, 9 bodova, deseta Gračanica 2, 7, 11 Sana 7, 3 boda, 12 Donji Vakuf, 2 boda i 13 Vitez, minus 2 boda. U 13. kolu se sastaju Čelik junior Jajce, Travnik Kakanj, Donji Vakuf Sana 7, Vitez Žepče, Gračanica 2 Rudar i Sloboda 2 Bosna TS. Ahmed Krnić je upisao još jednu profi pobjedu.
savladao je slovačkog kickboksera Radovana Kulu i tako vratio pojas prvaka Senši organizacije u Bosnu i Hercegovinu. Krnić je bio bolji čitav meč, Slovak se branio i tokom cijelog meča povlačio, a u par navrata malo je nedostajalo da se borba i prekine, jer je Krnić zadavao teške udarce koji su uzdrmali kickboksera iz Slovačke, ali ipak do kraja meča uspio ostati na nogama. Krnić je tako upisao novu pobjedu i još jednom potvrdio da se radi o sjajnom borcu. Na prvom tekvando prvenstvu klubova iz zemalja bivše Jugoslavije, koje je proteklog vikenda održano u Beogradu, nastupile su sve zemlje bivše Jugoslavije sa ukupno 653 takmičara. Tekvando klub Nur je nastupio sa 7 boraca koji su osvojili 6 medalja, po 2 zlatne, srebrene i bronzane. Zlatne medalje osvojili su Amina Šahinović i Eldar Čolak. Srebrene medalje osvojili su Džena Delić i Merima Škulj. Bronzane medalje osvojili su Džejna Pušćul i Emina Mandžuka. Ismir Kovač je, nažalost, ostao bez plasmana. Važno je napomenuti da je tim federacije u ukupnom poretku zauzeo prvo mjesto na ovom izuzetno jakom turniru. U subotu je u sportskoj dvorani u Kakanju održan judo turnir Kakanj Open 2021 u organizaciji judo kluba Kakanj. Nastupilo je preko 450 takmičara iz 41 kluba iz Bosne i Hercegovine u svim uzrasnim kategorijama, od mlađih poletaraca do juniora. Judo klub Kakanj je osvojio 2 zlatne i 2 bronzane medalje. Budućnost bosansko-hercegovačkog judo sporta okupila se proteklog vikenda u Kaknju. Više od 450 takmičara pokazalo je svoje umijeće na tradicionalnom turniru u Kaknju, koji je organizovan 13. put. Organizator judo klub Kakanj se potrudio da sve protekne u odličnoj atmosferi, kako u organizacionom smislu, tako i u takmičarskom. A da je tako i bilo, potvrđuju i sami učesnici. Kakanj je već 13. put organizovan turnir, svaki put su bili odlični domaćini, znači atmosfera je dobra. Domaćini su dobri, suđenje korektno i ja mislim da ovo turnir koji zaslužuje pažnju i da vjerovatno će dolaziti narednih godina svi ovi takmičari jer se ovdje osjećamo lijepo, prijatno, ambijent je sasvim izuzetno dobar, mislim, sve pohvale. Ja sam već od 12-13 godina, ovaj 13. po redu, tako da bukvalno iz godine u godinu je bolji, kvalitetniji turnir. Mi završamo sezonu što se tiče takmičenja, još jedno je ostalo u Vitezu, a ovo je krem svega. Naravno, tu smo se okupili u ovoj vrsti pandemije i to i na sve načine u svim mjerama pokušavamo da to odradimo kako treba. To lijepo traje, veliki broj djece, preko 400 djece je došlo iz oko 40 klubova iz Bosne i Hercegovine, tako da smo zadovoljni. Mislim da je ovakva organizacija primjer za svima nama kako treba raditi i na koji način treba da funkcionišemo uopšte u sportu, u judovu i dobrobit svih naše djece koje su tu na takmičenju i koje se takmiče. Ovogodišnji turnir se održao nakon godinu dana pauze zbog pandemije koronavirusa. Organizatori ističu da je bilo malo teže vratiti se i ponovo napraviti dobar turnir, a 450 takmičara iz 41 kluba iz cijele Bosne i Hercegovine su potvrda da se sav trud isplatio. Malo je teže vratiti se u kolosijek da se ponovo to organizuje, ali entuzijazam ovih naših organizatora, mojih kolega u klubu, naših sponzora. Uspjeli smo izorganizovati ovaj na prvi pogled vrlo dobar turnir. Imamo preko 38, blizu 40 klubova, preko 400 takmičara raznih uzrasnih kategorija. Raduje nas da na ovom turniru dolazi puno mlađih takmičara. Znači, budućnost ovog sporta je neupitna. Mi kao organizatori potrudili smo se da to sve bude u najboljem redu, da bude dobro organizovano. Nadamo se da ćemo zadovoljiti. Zahvaljujemo se na odzivu svim klubovima, kako iz, da ne kažem, iz cijele BiH, iz Federacije i Republike Srpske. Judo klub Kakanj je nastupio sa 6 takmičara i postignuti su zavidni rezultati. Osvojene su 2 zlatne, 2 bronzane i 2 peta mjesta. Zlatne medalje, medalju za hrabrost i prvo mjesto su osvojili Edin Spahić u kategoriji mlađi poletarci minus 27 kg, Jamar Kubura u kategoriji stariji poletarci minus 60 kg. Bronzane medalje osvojili su Abid Čatić u kategoriji juniori minus 73 kg i Emin Čatić u kategoriji stariji dječaci minus 50 kg. Peta mjesta su osvojili
Ahmed Čatić u kategoriji mlađi dječaci plus 60 kg i Tarik Brković u kategoriji kadeti minus 73 kg. Prvo mjesto u ekipnom plasmanu pripalo je judo klubu Neretva iz Mostara. Drugo mjesto je pripalo judo klubu Romanija Pale. Treće mjesto je pripalo judo klubu Travnik. Četvrto judo klubu Mladost Kotor Varoš i peto mjesto judo klub Bosna Sarajevo. Ja sam Luka Veljović, imam 10 godina, živim u Palama u Republici Srpskoj. Danas sam bio na takmičenju Kaknju, osvojio sam prvo mjesto, radio sam u kategoriji od 50 kila do 50 kila. Ovo bio sam jednom u Kaknju, osvojio sam treće mjesto, ovaj put prvo i nadam se sve bolje i bolje rezultate. Ja sam Vlada Glavaš, treniram judo klub Neretva Mostar. Kakan je jedan najljepši turnira i moj prvi turnir je u Kakanju. Već judo treniram 5 godina i nastavit ću još. Rezultat kada pitan današnji turnir? Pa najveći moj rezultat je bio u Sarajevu. Kakanju? A u Kakanju je bio prvi moj turnir i tu sam osvojio treće mjesto. Ja sam Ema Sarelija i dolazim iz Sanskog Mosta. Došla sam na takmičenje u Kakanj i tu imala sam jednu borbu i izgubila sam, ali još nisam dovršila borbe, zato nemam medalje, ali nadam se da ću biti prvo, drugo i treće. Ako ne, dobit ću medalju za hrabrost. Ja sam Nafi Saralja, dolazim iz Sanskog Mosta, treniram judo klub Sana, osvojio sam treće mjesto. Borio sam se, pobjedio sam tri, izgubio sam jednu, nekako sam osvojio ovo, trebao sam da budem drugo, ali ne znam zašto sam osvojio treće. Po kalendaru Judo Saveza Bosne i Hercegovine turnir u Kaknju je jedan od posljednjih u godini i to je prilika da takmičari pokušaju sezonu završiti što boljim plasmanom. Bosna i Hercegovina imao svog predstavnika na olimpijadi Larisu Cerić, koja je dala sve od sebe da uspije, mada mislim da je veliki uspjeh i sam odlazak na olimpijske igre. Imali smo i organizacijalno dosta dobrih rezultata, znači ove godine smo u ovakvu teškoj situaciji organizovali Evropski kup za juniore i Open Evropski kup, znači svjetski kup za seniore. U sljedećoj godini imamo dosta toga za uraditi jer je Judo Savez Bosne i Hercegovine dobio svjetsko prvenstvo za kadete, zatim evropsko prvenstvo za mlađe seniore, znači takmičare do 23 godine, a već u februaru imamo svjetski kup za seniore u Sarajevu, znači 12. februar, a u junu imamo ponovo evropski kup za juniore. Tako da nas očekuje puno posla, naravno ova naša domaća prvenstva, to je standardno, odrađuje se dobro. I Kakanj je znao biti tu domaćin, što je bilo uvijek dobro propraćeno i bili su dobro domaćini. Pa imali smo mi dosta takmičenja, međutim, da budem iskren, nas je malo korona poremetila što se tiče članstva i ovo ono, pokušavamo povratiti to. Imali smo mi uspjeha na federalnom i na državnom prvenstvu, drugi, treći mjesta, Habib, Čatić i onaj Emin su izuzetno dobri takmičari koji su ostvarili uspjehe. Almedin, Ahmed i ostali, da sad ne izdvajam. Ovaj novi naraštaj koji dolazi, pred njima je budućnost, nadamo se da će. Što se tiče tog kalendara, tu smo na kraju godine, obično u decembru bude nam takmičenje, prva subota u decembru. I onda i ostali klubovi se trude da dođu na završnicu, da tako kažem. Bosansko-hercegovački strongman Nedžmin Ambešković je uprkos svim poteškoćama i oskudici opreme uspio odraditi pripreme i za manje od dvije sedmice putuje na prestižno takmičenje u Moskvi s ciljem obaranja balkanskog rekorda. Pa evo ovim pripremama za takmičenje koje me očekuje za nepune dvije sedmice u Rusiji. U pripremama sam do sad podigao na čučnju 400 kg, to je najviše što ikad iko podigao na ovim prostorima. Dakle, šipka je taj power rack kojega mi zovemo, odnosno garaža, da kažem tako, žargonski rečeno.
nisu za više od nekih 250 kg. Znači, mi smo, da kažem, natovarili skoro duplo, tako da tu sam doživio jednu manju, ja zovem manja, ali mogla je biti kobna, pored leđa, tako da to je komercijalna teretana, više fitness, međutim, mi trenutno bolje nemamo. Što se tiče strongman treninga, treniramo u Iljašu, u jednoj napuštenoj hali, koja nema ni grijanja, nema ni prozora, nema ništa, ali to mi se ne želimo, treniramo i dalje. Jedna od najjačih federacija na svijetu, na čelu sa Kirilom Saričevom, koji je bio dugi niz godina svjetski rekorder u bench pressu, VRPF Rusija. Dakle, dobio sam pozivnicu prije neka 2,5-3 mjeseca. Evo, privodim pripreme kraju. Imao sam dvije povrede, baš jedna se desila na čuču, koju sam malo prije pominjao. Druga, povrijedio sam tu ruku, pa sam morao nešto da zašijem. Tako da sam neki 7-8 do 10 treninga, da kažem, propustio, odnosno trenirao sam nešto drugo što sam mogao od bolova. Ali to je tako, kad sportista uvijek imao sve idealno, bez povreda, ne bi bilo limita, ljudi dizali možda i po 1000 kg. Powerlifting je takmičenje u tri discipline, squat, čučanj, bench press, potisak na klupi i deadlift, mrtvo dizanje. Odvajanje tega spoda do ispod kukova. Takmičari imaju po tri pokušaja. Izbir najboljih pokušaja iz sve tri discipline je konačni rezultat. Cilj mi je da napravim taj total preko 1000 kg. Trenutni rekord Balkana svih vremena drži moj prijatelj iz Zagreba, Luka Udiljak, koji iznosi 992,5 kg. Moj cilj je da napravim preko 1000, moj trener smatra da mogu 1100, međutim, ne znam koliko je to sad realno s obzirom na ove dvije povrede koje sam imao, međutim, mislim da sam i dalje dobar za preko 1000. Ambešković je rođen u Vlasenici, a tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu je kao dvogodišnjak bio zarobljen u logoru. Iz Sarajeva je preselio u Švedsku, gdje je ušao u svjetsku elitu strongmana. Nakon što je na takmičenju izašao sa zastavom Bosne i Hercegovine, Ambešković je ostao bez sponzora i prošle godine se vratio u Bosnu i Hercegovinu, rekavši kako želi popularizirati ovaj sport u našoj državi. Na svim takmičenjima ponosno nosi bosansko-hercegovačku zastavu. Ove godine nastupio je na prestižnim takmičenjima u Manchesteru i Birminghamu. U Manchesteru je osvojio drugo mjesto sa ličnim rekordom od 453,5 kg u deadliftu. U Birminghamu je bio sedmi, ali zadovoljan je tim rezultatom jer se radilo o takmičenju u pet disciplina, od kojih je on u proteklih godinu i pol imao uvjete za treniranje samo jedne discipline. Ambešković je kazao i da u Bosni i Hercegovini postoji mnogo mladih koji su zainteresirani da treniraju strongman, ali da je problem to što ne postoje uvjeti za to. Mi smo sami nešto pravili, koliko smo uspjeli, pitanje, vidjet ćemo. Napravili smo nekih desetak sprava, fali nam još nekih 500 kila tegova i prostor. Sad nam to stoji u Iljašu, jednom, da kažem, napuštenom objektu čiji je vlasnik naš prijatelj, pa nam je to ustupio. Što se tiče momaka ima, izdvojio bi jednog dječka Zejda. On završava medresu upravo. Najvjerojatnije će biti učenik generacije, vrlo jedan fin kulturan momak. Mlad, ima 18 godina i on je pravo dobar potencijal. Trenira sa nama trenutno i mislim da može napraviti rezultate u budućnosti. Svaki dan, ljudi kad pitaju dođe li nekada da odustaneš, svaki trening meni dođe da odustane. Toliko je težak ovaj sport, tako da kad poželite da odustanete, onda pogledate nazad šta ste sve prošli, da li vrijedi odustati ili se vrijedi nastaviti boriti. Tako da naravno da to ima veliko utjecaj na sve čime se bavim, ovaj moj poziv životni, i tako da neću odustati. Poštovani gledalci, bilo bi to sve za večeras. Budite ponovo s nama za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.